Thank you.
Pansion Oasis smješten je u južnom dijelu Mostara pored puta M17. Već dugi niz godina domaćini smo brojnim turistima koji nam ukazuju povjerenje i odmor provode u našem pansionu. Fudbalski klubovi naši su redovni gosti jer nudimo idealne uslove za karantin igrača. Pansion Oasis je porodičnog karaktera i opremljen je sa 16 soba. Svaka soba opremljena je kupatilom, internet konekcijom, klimom, TV uređajem, a imate i mogućnost korištenja TV salona. Iz soba se pruža prekrasan pogled na hercegovačku ljepoticu, rijeku Neretvu, do koje vodi uređena staza od našeg pansiona. U sklopu objekta je i moderno uređen snack bar, koji ujedno služi i kao mjesto za doručak gostiju. Za sve goste obezbjeđen je i parking prostor koji je pod neprekidnim fizičkim i video nadzorom. Savršeno mjesto za predah, odmor i užitak čeka vas na obali Neretve, apartmani Oasis, Mostar.